I reče Gospod Mojsiju govoreći: posveti mi svakog prvenca, što god otvara matericu u sinova Izraeljevih i od ljudi i od stoke, jer je moje. I Mojsije reče narodu: pamtite ovaj dan u koji izađoste iz Misira, iz doma ropskoga, jer vas rukom krepkom izvede Gospod odande. Neka se dakle ne jede ništa s kvascem. Danas izlazite meseca Aviva. Pa kad te Gospod uvede u zemlju Hananejsku i Hetejsku i Amorejsku i Jevejsku i Jevusejsku, za koju se zakleo ocima tvojim da će ti je dati, zemlju u koju teče mleko i med, tada da služiš službu ovoga meseca. 7 dana jedi hlebove presne, a 7. dan nek je praznik Gospodnji. Hlebovi presni da se jedu 7 dana i da se ne vidi u tebe ništa s kvascem, niti da se vidi u tebe kvasac u celom kraju tvom. I kazat ćeš sinu svojemu i taj dan govoreći: ovo je za ono što mi je učinio Gospod kad sam izlazio iz Misira. I neka ti bude kao znak na ruci tvojoj i kao spomen pred očima tvojim, da ti znak Gospodnji bude u ustima, jer te je rukom krepkom izveo Gospod iz Misira. Zato vrši zakon ovaj na vreme od godine do godine. I kad te uvede Gospod u zemlju Hananejsku, kao što se zakleo tebi i tvojim ocima i dati je, odvajat ćeš Gospodu što god otvara matericu i od stoke tvoje što god otvara matericu što je muško, da bude Gospodu. A svako magare prvenče otkupi jagnjetom ili jaretom, ako li ga ne bi otkupio, slomi mu vrat, ali svakoga prvenca čovečega između sinova svojih otkupi. A kad te zapita sin tvoj, unapred govoreći: šta je to? Reci mu: rukom krepkom izvede nas Gospod iz Misira, iz doma ropskoga. Jer kad otvrnu Faraon, te nas nehte pustiti, pobi Gospod sve prvence u zemlji Misirskoj, od prvenca čovečeg do prvenca od stoke. Zato prinosim Gospodu sve muško što otvara matericu, a svakoga prvenca sinova svojih otkupljujem. I to neka ti je kao znak na ruci i kao počelnik među očima tvojim, da nas je rukom krepkom izveo Gospod iz Misira. A kad Faraon pusti narod, ne odvede ih Bog putem k zemlji Filistejskoj, ako i beše kraći, jer Bog reče da se ne pokaj narod kad vidi rat i ne vrati se u Misir. Nego Bog povede narod putem preko pustinje ka Crvenom moru, a vojničkim redom iziđoše sinovi Izraeljevi iz zemlje Misirske. I Mojsije uze kosti Josifove sa sobom, jer beše zakleo sinovi Izraeljeve rekavši: zaista će vas pohoditi Bog, a tada iznesite kosti moje odavde sa sobom. Tako otišaše iz Sohota, stadoše u oko u Etamu, na kraj pustinje. A Gospod iđaše pred njima danju u stubu od oblaka vodeći ih putem, a noću u stubu od ognja svetleći, da bi putovali danju i noću. I ne uklanjaše ispred naroda stuba od oblaka danju, ni stuba od ognja noću.